Sve u Beogradu prati naša Bojana Stojanović, izravno je sada uključujemo. Bojana, dakle, Ministarstvo unutarnjih poslova Srbije održalo je konferenciju za medije. Jesu li u tom prilikom iznijeli nove detalje o ovom uhićenju i što je zapravo do sada još poznato o ovom slučaju? Saša, kao što si rekao, Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije jeste održalo ono što je najavljeno kao vanredna konferencija za medije. Međutim, u praksi to je više izgledalo kao kratko obraćanje državnog sekretara MUP-a Željka Brkića, gde smo mogli čuti isto što je prethodno rekao direktor Kancelarije za Kosovo pri vladi Srbije Petar Petković i nisu bila dozvoljena novinarska pitanja. Dakle, ono što je sa druge strane poznato jeste zapravo samo da su uhapšena trojica pripadnika kosovske policije i kako i Srbije tvrde, oni su uhapšeni na teritoriji Srbije. Ono što je nepoznato i što ostaje nepoznato jeste i što nismo mogli ni da postavimo kao pitanje na vanrednoj konferenciji, odnosno na tom kratkom obraćanju državnog sekretara Ministarstva unutrašnjih poslova, jeste zbog čega su oni uhapšeni, zašta se terete, gde se oni sada nalaze i kako je uopšte došlo do toga. Ono, dakle, ponoviću što smo mogli čuti od strane Srbije, kako od Petra Petkovića, tako i od državnog sekretara Željka Brkića, jeste samo da su oni uhapšeni duboko na teritoriji centralne Srbije, da ih je uhapsila antiteroristička jedinica MUP-a Srbije i da su oni bili, kako je on to rekao, naoružani do zuba. Sve ostalo ostaje zapravo nejasno i nerešeno i bez odgovora. Dakle, ono čemu je ovo prethodilo danas jeste i nakon ovih tenzija na severu Kosova jesu i sastanci predsednika Aleksandra Vučića sa predstavnicima Kvinte, sa komandantom KFOR-a, ali ono što se moglo čuti ranije danas od predsednika Srbije Aleksandra Vučića jeste da on neće govoriti o čemu se razgovaralo o tim sastancima. Zapravo on kaže da, kako on to tvrdi, da je tako bolje. Dakle, ostaje nejasno i bez odgovora pitanje zbog čega su uhapšeni, jer podsjetiću da sa kosovske strane tvrde da su oni oteti, kao i šta će se dalje dešavati sa njima. Samo smo šturo dobili informacije da će policija i tužilaštvo dalje sarađivati na tom slučaju. Hvala ti puno na informacijama, pratit ćemo naravno razvoj situacije.